Evo, narednih nekoliko minuta poslušajte razgovor koji je naša koleginica Nevena Ivanović uradila sa načelnikom opštine Modrica, gospodinom Radulovićem, te vam preporučujemo da poslušate kakve su to aktuelnosti iz Modriče. Ako je po nečemu Modriča poznata, onda su to privatni preduzetnici i razvoj privrede. A najpozvaniji da o svemu tome govori jeste niko drugi do načelnika opštine Modriča, Jovica Radulović, kome ćemo poželjeti dobro jutro. Dobro jutro vama i svim gledalcima BN televizije. Drago mi prije svega da ste ovde sa nama u Modriči i da možemo razgovarati o našoj privredi i privredi Modriče. Modriča ima izuzetan geografski položaj i to je ono prije svega što daje odrednicu, glavnu odrednicu razvoja privrede. Iako smo brdsko-ravničarski kraj, definitivno smo dakle na samo 20 minuta od Evropske unije i ono što je u budućnosti planirano to je ova petlja koridora 5C koja će biti na području opštine Modriča i koja će biti prva petlja silaska sa autoputa 5C koji vodi iz Evropske unije u Bosnu i Hercegovinu. To pruža ogromne mogućnosti Modriči u narednom periodu. Već sada imamo interesovanje velikih kompanija koje traže zemljište na ovom području i tek očekujemo benefite od svih tih projekata koji su u najavi, ali sada i u povoju. Ono što je definitivno jeste činjenica da već u decembru, odnosno u januaru, početkom sljedeće godine, kreće izgradnja autoputa koridora Vukosavlje-Rača, spoj sa Srbijom, dakle da ne moramo sa maticom da idemo kroz Republiku Hrvatsku i to će svakako doprinijeti bržem privrednom rastu i razvoju opštine Modriča. Sa aspekta bezbjednosti mi ćemo također tu imati jedne određene benefite jer nemamo obilaznicu oko Modriče, a to će svakako iskoristiti i da rasteretimo ovaj saobraćaj unutar Modriče. Nešto što svi pamtimo vezano za Modriču jeste rafinerija ulja, pamtimo mnoge firme koje se tiču privrede u opštini Modriča. Ne mogu vas pitati baš na koga ste najviše ponosni, nezahvalno je izdvojiti, ali koja vam je oblast najdraža, gdje su privrednici najrazvijeniji? Pa prije svega moram da kažem da pomenuli ste rafineriju. Rafinerija je u tom procesu privatizacije dakle pretrpjela određene privatizacione procese koji su doveli do toga da sada rafinerija zapošljava nešto manje od 200 radnika sa 600 koliko je to bilo i to se značajno osjetilo na području opštine Modriča, taj odliv, taj radne snage, da tako kažem, iz rafinerije. Ono čemu se stanovništvo moralo svakako predijeliti jeste privatnom preduzetništvu i ponosan sam zaista na naše privrednike koji zapošljavaju, rade, a koji su krenuli od jednih porodičnih biznisa. Imamo nekoliko firmi koji su od malih porodičnih biznisa sada već došle na preko 100 zaposlenih. To je zaista za svaku pohvalu i trudimo se da iz godine u godinu obezbijedimo sredstvo u budžetu kako bi tim privrednicima pomogli. Opština Modriča je u prošloj godini ispunila uslove i dobila BFC certifikat, što svakako govori u prilog tome da smo i kao opštinska uprava opredeljeni ka dobrom poslovnom ambijentu i dobrom poslovnom okruženju, što je u stvari cilj i svrha BFC certifikata. Za pretpostaviti je da je grad Modriča onaj koji mnogo pomaže svojim privrednicima. Da li postoje neki posebni programi kroz koje vi njih finansirate, sufinansirate? Svakako. Dakle, 20. godine, u decembru 20. godine, kada sam preuzeo funkciju načelnika, dakle, fokus je bio na stvaranju jednog posebnog odseka za lokalni ekonomski razvoj, koji je osmislio zajedno sa odeljenjem za urbanizam sve benefite za buduće proizvodne djelatnosti prije svega, jer su nam one osnova za svaki budući dalji rast i razvoj. Sve te odluke donijeli smo na našoj skupštini, počevši od toga da su naši privrednici oslobođeni prilikom gradnje, dakle, poslovnih objekata, proizvodnih poslovnih objekata, moraju da uplate samo 20% za rentu i za naknadu za gradsko građevinsko zemljište, dok preostali dio od 80% ako zapošljavaju određen broj radnika ili ih se oslobađa uz grace period do 7 godina čak, ili dakle, ako zapošljavaju veći broj radnika, tih 80% se apsolutno otpisuje. Ono što također
nije bilo u prethodnim budžetima, sada je kao stavka da mi našim proizvođačima, privrednicima, samostalnim preduzetnicima 100.000 konvertibilnih maraka obezbijedimo iz vlastitih sredstava koje putem javnog poziva, javnog konkursa dodjeljujemo. Za neke možda to nisu značajni iznosi, ali prije svega značajna poruka, to su iznosi od 5 do 15.000, značajna poruka da neko brine o njima, da neko razmišlja o njima. I ono što je kruna svog našeg kompletnog rada u ove dvije, odnosno tri godine sada već, jeste da smo formirali privredni savjet gdje smo okupili sve naše privrednike i koji čine savjetodavno tijelo načelnika. Dakle, ja se konsultujem sa njima, ja sam predsjednik tog privrednog savjeta, ali tražim od njih da u svojim diskusijama, u svojim pismenim prijedlozima i na sastancima koje održavamo jednom u dva mjeseca daju svoje prijedloge kako i na koji način poboljšati privredni ambijent opštine Modriče. I to sve je jasan pokazatelj da se u Modriči isplati biti privrednik i da će uvijek privrednici dobiti podršku od svoje opštine. Apsolutno. Dakle, mislim da svaki trud, dobar trud, pošten trud i rad se uvijek nagradi, budu nagrađeni. I sada u situaciji kada je sveći broj onih koji odlaze vani, kada se radnik sve više mora i treba poštovati i kada se moraju poštovati njihova prava, ja hoću da vjerujem da će evo vrijeme koje je pred nama ipak donijeti do toga da ćemo na pravilan način vrednovati trud svakog zaposlenog, ali i svakog poslodavca. Hvala vam puno na ovom gostovanju i nadam se da će se privredna slika u Modriči nastaviti na ovakav način na koji smo do sada o njoj mogli da pričamo. Hvala i vama i nadam se da ćemo već sljedeći puta govoriti o novim projektima. Eto, dragi naši gledaoci, možemo da kažemo da ukoliko ste spremni da otvorite preduzeće, ukoliko ste spremni da postanete privatni preduzetnik, da je Modriča zaista plodno tle za takve planove.